Obavezujućeg uputstva za postupanje dostavljeno osnovnim i višim tužilaštvima važan je impuls od Vrhovnog državnog tužioca kojim se pokazuje jasna politička volja za borbu protiv nasilja u porodici i nasilja nad ženama, kaže za Novu Maja Rajčević iz Centra za ženska prava. Jedan vrlo važan potez, da tako kažem, koji je prvi korak u jednoj promjeni do sadašnjeg neefikasnog sistema zaštite žrtava. To znači da će uloga tužilaštva biti mnogo veća nego što je do sada, da će se tražiti specijalizacija tužilaca za ova krivična djela, ujedno da će se žrtve saslušavati odmah, bez protoka vremena koji vrlo često izazove i osjećaj da nisu zaštićene i možda odustajanje od postupka. Hitno saslušanje žrtve uz izuzeće prijavljenog nasilnika kao važnu stavku uputstva vide i u nevladinoj organizaciji Sistem. Da mogu da se preskoče ispitivanje žrtve u stanici policije, zato što imamo često neadekvatnu saradnju iz uprave policije, neadekvatni senzibilitet upravo pripadnika uprave policije prema žrtvama. I jedna od veoma bitnih stavki jeste da mogu da svjedoče i djeca. Tako da djeca, vrlo ne smijemo da zanemarimo tu činjenicu, da su djeca vrlo često svjedočila nasilju u porodici i da su nam u takvim situacijama djeca i najčešće i najveće žrtve samog porodičnog nasilja. Tužilaštvo je uputstvom također obavezano da pribavi podatke o procjeni rizika za žrtvu, ranijim prijavama nasilja, uključujući i one događaje koji nisu prijavljeni. Znamo da kada adekvatna procjena rizika izostane, da to onda u velikoj mjeri povećava opasnost po neke ozbiljnije povrede ili, ne daj Bože, gore stvari koje se mogu desiti žrtvama nasilja. Potez VDT-a Milorada Markovića pozdravlja i Centar za građansko obrazovanje. Petar Đukanović iz TNVO vjeruje da se na ovaj način nameće potreba da se nadležni sa mnogo više pažnje posvete slučajevima nasilja u porodici i zajednici. I definitivno bi trebalo u narednom periodu raditi na izgradnji kapaciteta samih onih ljudi koji dolaze u neposredan kontakt s žrtvama nasilja, pogotovo tog porodičnog nasilja. Imali smo u prethodnom periodu jako veliki broj primjera femicida u Crnoj Gori i po tome smo, nažalost, negdje u vrhu statistike i na evropskom nivou, i u tom smislu bi trebalo definitivno pristupati sa tim, u tim slučajima sa mnogo većom pažnjom i senzibilizovanošću samih ljudi koji se bave tim. Da bismo došli do adekvatne primjene Markovićevog uputstva i začetka potpune promjene sistema, i Rajčević ističe da je neophodno povećati kapacitete tužilaštva i policije, te navodi poražavajuću statistiku. Da je prema analizi kaznene politike centra u minulim godinama nasilje u porodici kao krivično djelo kvalifikovano u manje od 19% slučajeva. S tim u vezi, Radović ukazuje na zakulisne radnje. Da stanemo na put više vezama i konekcijama i sa svim onim stvarima kojima se pojedinci služe, samo zato što imate nekog iz neke vladajuće većine ili zato što imate neku podršku sa nekih moćnijih takozvanih strana, ne smijemo da dozvolimo da su nam potencijalne ubice na slobodi i da ljudi koji narušavaju i moral i čast i ugled i psihičko i mentalno zdravlje svake žene, oni koji su vršili torturu nad svojim suprugama, moraju da podnesu odgovornost i moraju da odgovaraju. Kako izvršna direktorica Centra za ženska prava zaključuje, trenutno politička volja za hvatanje u koštac sa porodičnim nasiljem kao izazovom postoji i donosioci odluka su shvatili koliko je ovaj problem urgentan, pa bi primjena uputstva trebalo da donese rezultate na polju koje potresa društvo.